veliki problem. To su pokazala sva istraživanja koja su rađena u posljednjih nekoliko godina, a i kad razgovaramo s našim građanima, kao prvi problem svi oni ističu veliku nezaposlenost. Kada smo pratili sve to, naročito u posljednjih 7 godina, mogu da kažem da je istraživanje pokazalo da je u tom periodu 2.500 lica sa teritorije našeg grada učestvovalo u merama aktivne politike zapošljavanja i dobili su šansu da svoj najveći problem reše. U tom periodu iz budžeta Republike Srbije za ove mere izdvojeno je 330 miliona dinara, a grad Pirot se od 2015. godine priključio ovom programu i kroz sufinansiranje svih ovih mera grad Pirot je uložio oko 80 miliona dinara kako bi smanjio nezaposlenost. Ja ću samo da iskoristim priliku da svim nezaposlenim licima koji na ovom sajmu žele da pronađu zaposlenje i da se uključe u sve poslovne sfere svog života, želim im mnogo sreće.